sukob vlasti Teksasa sa federalnim vlastima preti da izazove totalni haos u Americi. Sjedinjene Američke Države umiru zbog situacije na granici, rekao je bivši predsjednik Donald Trump na skupu pristalica u Nevadi. Naša zemlja umire, naša granica je otvorena, ovo je otvorena rana, ovo se nikada ranije nije dogodilo, naglasio je Trump. Istovremeno, situacija može samo da se pogorša, upozorio je političar. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.